uskoro. Kaukameli! Upoznajte JJ-evog tatu, mamu, brata Tom-Toma, sestru Jojo i našeg usnulog junaka JJ-a. Najgledanija online serija na svijetu započinje svoje emitiranje na RTL Kockici. JJ i njegova obitelj pripremili su mnoštvo nezaboravnih pjesmica, pomno odabranih plesnih koreografija, puno zabave i smijeha, te igrica u kojima će uživati čitava obitelj. Kokomelon, uskoro, na Kockici!